Dobroveče, poštovani gledalci. Dobrodošli u emisiju Aktuelnosti televizije Rudo. Komunalno preduzeće Usluga je u protekla tri mjeseca uz pomoć opštine Rudo nabavilo tri građevinske mašine, a sve u cilju boljeg i efikasnijeg rada ovog preduzeća. Povodom toga naš sagovornik je VD direktor Slobodan Miković, sa kojim smo razgovarali o trenutnom stanju u preduzeću, kao i aktivnostima u 2022. godini. Posljednjih nekoliko mjeseci komunalno preduzeće uz pomoć opštine i nabavilo jedan dio mašina. To su mašine, građevinske mašine koje su bile neophodne za rad, jer u proteklom periodu komunalno preduzeće je dosta svojih sredstava davalo drugim preduzimačima, privatnicima, koristilo njihove usluge, normalno da smo sve to uredno plaćali. Tako mislim da će uz pomoć ovih građevinskih mašina i dosta nam olakšati rad, normalno povećati prihode i poboljšati samu situaciju u komunalnom preduzeću. Nabavljena je skip mašina, nabavljen je kamion jedan od 8 tona, nabavljena je preključe je stiglo i buldožer koji nam je bio neophodan. Imali smo dosta problema što se tiče čišćenja same te naše dole smeća. Znači, mjesta gdje se odlaže smeće, imali smo dosta pritužbi i od građana, bilo je tu i prijava od samih tih inspekcija, tako da će nam taj buldožer sigurno dosta pomoći i poboljšati rad i normalno vidjet ćemo, ako budemo u prilici, iskoristit ćemo ga i za neke druge radove, normalno sve u svrhu rada preduzeća i povećanja njegovog prihoda. Svjedoci smo da je posljednjih godina komunalno preduzeće imalo određeni financijski problema u svom radu. Kako je trenutno stanje i šta je to što vam je još uvijek neophodno za nesmetan rad? Pa jeste, proteklih nekako, ja sam već u komunalnom preduzeću 15 godina, da kažem da sam prošao neke trenutke i dobre i loše. Tako bilo je perioda kad smo imali poteškoća što se tiče same te neke financijske situacije. Normalno bili su nam rashodi mnogo veći nego prihodi. Trenutna situacija u komunalnom preduzeću je dobro, znači sve svoje obaveze redovno plaćamo, izmirujemo obaveze i prema poreskoj upravi, plate su na vreme i ostali dodaci za radnike, dobavljačima se sve redovno isplaćuje, tako da je stanje trenutno dobro, nadam se da će se ovako nastaviti. Trenutno što nama nedostaje, verovatno možda malo radne snage, znate. Mislim, čisto radnika, pošto smo mi ovih zadnjih nekoliko godina više se bavimo usled nedostatka i smanjenja broja korisnika naših komunalnih usluga, komunalno preduzeće se zadnjih nekoliko godina više bavi, da kažem, građevinskim poslovima, tako da su nam neophodni baš, da kažem, građevinski radnici, majstori, pa i fizički NK radnici. Koje aktivnosti komunalno preduzeće Usluga Rudo trenutno provodi u opštini Rudo kada je u pitanju uređenje samog grada? Pa što se tiče samog uređenja grada, već je nastupilo, da kažem, i proljeće. To su naše redovne aktivnosti, znači čišćenje parkova, koje smo, ne mogu reći da smo počeli nekim velikim intenzitetom, ali krenuli smo, mislim da će sa početkom mjeseca aprila to malo intenzivnije raditi i radimo ove aktivnosti redovne koje su dodeljene u okviru projekta opštine, znači sređivanje parka, spomen obilježja Milošu Vidakoviću, vidite, dole završeno. Trenutno radimo i postavljanje ivičnjaka u ovoj ulici, jer ovdje su građani, pogotovo iz grada, ovdje na brijegu, dosta imali problema sa vodom koja je išla sa ove ulice, dole im je plavila i ulazile podrume. Sa ovim postavljanjem ivičnjaka sredit će se ulica, verovatno malo će izgledati to bolje, a i voda će se usmjeriti da ne ide dole na zgradu. Imamo u planu i da radimo isto to projektom preko opštine, njihovim tenderom, da uradimo parking prostor ispod zgrade opštine dole u Rudome. To ćemo čim završimo ovaj ivičnjak, idemo dole da to radimo. Vrijeme, kako vidite, pogoduje radovima, ide nam sve na ruku, mislim da ćemo to sve uspjeti da završimo u narednom nekom periodu. I za kraj, kakvi su dalji planovi komunalnog preduzeća Usluga Rudo kada je 2022. godina u pitanju? Pa planovi su da i dalje radimo i izmirujemo svoje normalne obaveze. Imamo već planirati nekih poslova, nisu još sklopljeni ugovori. Nadam se da ćemo i ovu godinu uspješno privesti kraju, tek je počela. Ali to su u ostalom naše redovne aktivnosti. Kao što sam rekao, i nabavljene su te mašine koje ćemo vjerojatno usmjeriti na sređivanje puteva, čišćenje puteva, prilaza i tako nekih stvari. To su neke, da kažem, naše neke nove aktivnosti mimo održavanja komunalnog reda i komunalne higijene.
Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske raspisalo je javni poziv za podnošenje zahtjeva radi upućivanja 1000 ratnih vojnih invalida i članova porodica poginulih boraca odbrambeno-otadžbinskog rata Republike Srpske u Banjsko-klimatske zdravstvene ustanove. Prema projektu Banjske rehabilitacije za 2022. godinu određuje se 7 korisnika za korišćenje Banjske rehabilitacije sa područja opštine Rudo. Što se tiče javnog poziva, pa posljedice koje je proizveo rat odbrambeno otadžbinski i rat Republike Srpske su veliki broj invaliditeta za veći broj lica i gubitak raznih bliskih srodnika za također veliki broj lica. I onda je se osjetila potreba da se tim kategorijama, ratnim vojnim invalidima i porodicama poginulih boraca, omogući banjsko i klimatsko liječenje kao vid banjske rehabilitacije kroz određeni poseban projekat. To je ovaj projekat banjske rehabilitacije koji podrazumijeva banjsku rehabilitaciju kao segment medicinske rehabilitacije putem određenih zdravstvenih ustanova koje su osposobljene za takav vid usluga. To je proces koji traje od 2005. godine i do sad je ovaj ministarstvo ukupno oko 9000 korisnika poslalo na banjske liječenje. Ove godine je predviđeno 2022. oko 1000 korisnika. Kažem oko, zato što još uvijek nisu sigurni u cijene. Postupak odabira banje je u toku, 18. aprila će biti otvaranje ponuda, pa ćemo vidjeti. Za razliku od prethodnih godina, opština Rudo je ove godine dobila 7 korisnika koje može da pošalje na banjsku rehabilitaciju. To je najveći broj od 2005. Dakle, kako postoji projekat. Prethodnih godina smo imali 2, nekad 3, a na početku 4 korisnika. Javni poziv je otvoren 15 dana. Mogu da konkurišu dakle svi ratni vojni invalidi, sve kategorije od 1. do 10. i članovi porodica poginulih boraca. Što je sve potrebno u zahtjev priložiti od dokumentacije? Od dokumentacije potrebno je priložiti rješenje o kategorizaciji, ukoliko ga imaju, rješenje o statusu i nalaz nadležne zdravstvene ustanove o neophodnosti liječenja ne stariji od 6 mjeseci od dana podnošenja zahtjeva. A gdje se mogu dobiti dodatne informacije? Pa za sve dodatne informacije mogu dobiti lično kod mene u kancelariji broj 5 u opštini Rudo ili putem telefona 058 711 360. Neka me pozovu, ja ću im sve objasniti, sve što im nije jasno, što je dodatno treba se ukaže. Pored ovog javnog poziva, opština Rudo je također raspisala poziv za upućivanje boraca koji su dospjeli u zarobljeništvo logoraša. Koliko se lica prijavilo na ovaj javni poziv? Na ovaj javni poziv se prijavilo 9 logoraša, dakle lista je objavljena, lista je konačna. Oni će biti upućeni nakon završetka procesa odabira banje. Mi još jednom napominjem, bi voljeli da to bude Vilna Vlas, ali vidjet ćemo, moramo i mi da sprovedemo proceduru javne nabavke, pa vidjet ćemo koji će izbor da bude. Ono što je bitno, naglasio bi vezano za javni poziv koji je raspisalo ministarstvo, u slučaju da ne bude dovoljan broj prijavljenih od kategorije ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca, postoji mogućnost da prođu demobilisani borci, logoraši, civilne žrtve rata. Tako da apelujem na njih da se prijave, pa u slučaju nedovoljnog broja korisnika možda bi oni mogli da prođu. U okviru Dnevnog centra za starija lica u projektu Starost dostojna čovjeka, koji je podržan u okviru regionalnog programa lokalne demokratije na Zapadnom Balkanu 2, kojeg finansira Evropska unija, a implementira razvojni program Ujedinjenih nacija u Bosni i Hercegovini, uz sufinansiranje opštine Rudo, udruženje 4+ iz Rudog realizuje radionice dekupaža namijenjene našim starijim sugrađankama. Pa prvo da vas pozdravim, hvala vam na podršci što nas uvijek propratite sa našim aktivnostima i evo rekla bi jednu rečenicu, onako da kažem najbitniju, u sklopu projekta Starost dostojna čovjeka koji je podržan u okviru regionalnog programa lokalne demokratije na Zapadnom Balkanu 2, Reload 2, kojeg finansira Evropska unija, a implementira UNDP BiH uz sufinansiranje opštine Rudo. Mi smo organizovali ove radionice dekupaža za naše starije sugrađanke. Koliko često se održavaju ove radionice? Mi u sklopu projekta imamo planiranih 7 radionica, tako da smo otprilike svaki drugi dan su žene dolazile, radile. Iz početka onako jedna, dvije žene, manje nas je bilo kako su radionice odmicale i kako su žene vidjele da je to lijepo, interesantno i tako dalje, da malo provedu vrijeme svoje slobodno. Onda smo
krenuli sa nekim većim radom, imali smo i veću posjetu. Ovo nam je otprilike neka zadnja radionica, tako da evo danas ste nam, onako u najmanjem broju ste nas danas našli. Kako ste lično zadovoljni, koliko su se naše sugrađanke zainteresovale za ovaj hobi? Pa ja sam zadovoljna. Iz početka sam mislila možda žene neće ni biti preko, otkud znam, ne znaju, nisu upoznate, ima neko ne zna uopšte da su radionice slabije, neko možda i proprati i televiziju i Facebook i tako dalje, ipak su to starija lica koja ne prate društvene mreže, ali eto, jedne od drugih čuju pa dođu, zadovoljna sam. Pokušat ćemo da izvršimo još jednu nabavku, relokaciju sredstava kad budemo ostvarili neke uštede, onda ćemo pokušati da nabavimo još ovih predmeta, da žena eto tako potpune svoje slobodno vrijeme. Dnevni centar za starija lica otvoren je početkom februara. Da li su naši sugrađani stekli naviku da dolaze i da se druže? Pa, znate kako, dnevni centar radi svakim radnim danom. Otprilike ovi ljudi koji znaju da su tu, da mogu doći, da sam ja tu, pa dođu, posjete su onako redovne, ne mogu da kažem, nema ni jedan dan da neko ne dođe, to je u manjim grupama, po dvoje, po troje, po četvero, ali u svakom slučaju navrate tako, kroz šetnju oni navrate, neko popije sok, neko kafu, u principu dolaze ljudi. Još jednom je potrebno naglasiti da u centru, pored druženja, mogu provjeriti nivo šećera u krvi i izmjeriti krvni pritisak. Jeste, znači mogu svaki dan da izmere krvni pritisak, šećer u krvi, mjerenje tjelesne težine. Imamo naše gerontodomaćice koje to rade, koje su obučene za rad sa starim licima, tako da, mislim, u principu te usluge mogu da dobiju svaki dan. Ali eto, njima je onako nekako bitnije to druženje i onako uđu malo da vide šta tu ima, šta se radi. Ne znam, mislim da nije loše, ipak se nešto dešava i u našem gradu, eto, da stari ljudi imaju neku zanimaciju. Učesnice radionica ističu da dekupaž tehnika nije teška, samo je potrebno htjeti i željeti. Pored toga što su se polaznice kroz kreativne radionice upoznale sa svijetom umjetnosti, bila je ovo prilika da uživaju u društvu, opuštajućoj i inspirativnoj atmosferi. Ovo je savršeno ovdje druženje. Prvo nisam htjela da dolazim, jer kad sam radila stalno sam bila po sastancima. I to mi je bilo dosadno. Ma rekao, neću, dosta mi je sastanaka dok sam radila. Ja sam mislila to u neki sastanci. Ali kad sam došla ovdje prvi put, strašno mi se svidjela. Zabavimo se, mi pogotovo penzioneri, nemamo šta kući raditi posebno. I onda dođemo ovdje, provedemo fino druženje i stvarno je nam je ovdje lijepo. Kako vam se sviđa sama tehnika dekupaža? Da li vam je zanimljivo ukrašavanje određenih predmeta papira? Da, mnogo mi je ovo zanimljivo. Nisam nikad ovako nešto radila, a mnogo je zanimljivo. Jako je lijepo. I ove što nam pomažu, što su tu zadužene, jako su ljubazne, svakoj priđu, pomognu i tako, stvarno su ljubazne. Ovo je super za Rudo, nigdje se nismo sastajali, korona kako je nastala, niko nikoga nije vidio, ni se sastaje, ovo bar nam je dobro došlo, da se bar žene sastanu da progovorimo, nije bitno rad. Mi imamo i kući ti kutija i svega, a mi smo došle, ja i Rajka, pokasno. Ona je podijelila i objasnila svima, mi nismo znale. Ona je nama sve donijela ovaj rad. Ali mi kažemo, šta će nam, nismo znali da se farba, ni ništa. I mi nismo htjeli ništa da uzmemo. I Golca mene natjerate, uzeg jednu ovako ovalnu malu. Ma hajde, rekao da ubijem, pošto sam vidjela kako se farba, da je lijepo. I onda sam uzela drugu i ofarbala i super, ovo je za Ruđane. Za žene super. A da li je bilo teško savladati tehniku dekupaža? Ovo je bilo jednostavno, to dijete bi umijalo da urade ako hoće. Kako vam se sviđa sama ideja održavanja ovakvih radionica za naše sugrađanke i koliko su one bitne? Bitne su puno. Puno su za ovo mjesto bitno, jer mi nigde ne izlazimo. Još korona ni se s kim sastajala, odvojio se narod od svega.
niti čija vrata otvaraš, bar ovde izađemo, dobro sad se može malo i družiti više, ali izađemo ovde, progovorimo, malo se zabavimo. Ovo ko je odredio, svaka mu čast. Ja ne znam da je mogu bolje šta uraditi. Iz početka nisam znala da se radi. Kad sam saznala da se radi, došla sam prvi dan kod goce i kad je sve ovo došlo da se radi, bilo mi je drago, dolazim svaki dan, družimo se, fino nam je. Evo, šta, da nam kažete šta vi danas radite, šta ukrašavate? Pa sad ove korpice farbamo, imam poslužavnik neki da ofarbam, da nalakiram, da... Je li ova tehnika dekupaža zanimljiva za vas? Jeste, jeste. Reste mi koliko je bitno ovako druženje za žene iz Rudoka? Pa fino, Boga mi. Super je. Družimo se fino. Pa reko, ovdje sam od prvog dana, stvarno, goca me zovnula i došla sam, baš mi se sviđa. Ovo, što kažu, nismo baš imali nigdje nekog druženja, ovako ove starije žene, penzionerke. Pa uradila sam dosta detalja, evo i ovo i to, i ovu tablu sam uradila. Evo sam uradila. E tako, ova tri detalja, tako dođemo pomalo radimo, malo se zvezamo, popijemo kafu, izmjerimo, ova, mjerila sam i pritisak i šećer i tako. Znači, eto, zadovoljna? Ja sam zadovoljna, sam stvarno i uvijek ću dolaziti kad bude imala vremena. U okviru projekta Čuvarke tradicije 2, udruženje žena Eva iz Rudog realizuje radionice veza i preslikavanja na stari tradicionalni način. U ovu aktivnost uključeno je 20 žena iz opštine Rudo koje usavršavaju tradicionalnu tehniku veza i izradu rukotvorina. Po riječima učesnica, radionice su dobra prilika za druženje i razmjenu iskustava. U toku nam je realizacija projekta Čuvarke tradicije 2 koju finansira Evropska unija, UNDP, a realizuje RILOAD. Zahvaljujući opštini, Udruženje žena Eva je prošlo na ovom pozivu, dobilo je ovaj projekat i u toku su radionice veza mašinskog i ručnog. Evo da nam kažete koliko žena učestvuje na radionicama i kada se radionice održavaju. Trenutno ovu radionicu prolazi 20 osoba ženskog pola. Imamo trenutno radionice veza na mašini i ručnog veza. Uz pomoć instruktorke oni rade preslikavanje olovom na starinski način i tako rade svoje vezove. Udruženje žena Eva nastoji da kroz različite projekte očuva tradiciju. Koliko se u tome uspjeva? Koliko su mlade žene zainteresovane za ove vrste radionica? Pa mlađe, iskreno slabo. Dosta slabije dolaze, ali imamo... dosta polaznica koje dolaze i koje se prvi put sreću sa svim ovim i koje sa velikim zainteresovanjem rade, sašiju se torbe, sašiju se kecelje, one na njih vezu, rade svoj rad. Vidimo da ste dosta torbi pripremile kao i kecelja, da li ste planirali organizovati izložbu svojih radova i na taj način prezentovati kulturno nasljeđe? Pa po svakom projektu mi na kraju projekta imamo izložbu sa prezentacijom naših radova koje smo do sada uradili, tako ćemo i ovaj put imati u julu mesecu prezentaciju svih radova gdje ćete biti obavešteni, pozvani i vi i svi sugrađani naši da mogu da dođu da vide naše radove. Učesnice radionica su istakle da vezi i preslikavanje na tradicionalan način nije zahtjevan, već je potrebno iskustvo i strpljenje kako bi motivi izgledali što ljepše. Želje im je da se mlade žene i djevojke priključe radionicama kako bi im prenijeli svoja znanja i od zaborava sačuvali srpski vez. Nije mnogo zahtjevna, ali opet treba iskustvo. Evo ja sam nekad vezla, ali to je bilo na neki drugačiji način. Ovo sa što nam pokazuje gospođa, meni bar najviše jela i ove žene koje imaju više iskustva je mnogo ljepše i po meni mnogo lakše i tako. A koliko je danas vez popularan? Pa znate kako, tek je počeo, tek bi trebalo da bude popularan, jer ja koliko vidim da se sve stare te stvari neke vraćaju u modu, mislim i heklanje i svi ti ručni radovi, nadam se da će to opet da se vrati, da se čuva i da se cijeni i tako. Evo mi danas vidimo da vi svoje znanje koje ste ovdje stekli prenosite i na mlađe. Pa jeste, ja mnogo volim Zoku i tako ja i ona nekad malo vježbamo, radimo. Evo trenutno nešto malo probamo da vezimo i tako.
Jela Janjušević je još od rane mladosti zavoljala vezi ručne radove, heklanja i pletenja, te je često uspjevala svoj rad da unovči i na taj način dopuni kućni budžet. Prvo ću staviti, imam ovdje mustricu, e sad ću uzeti čisto platno. Nekad se to radilo i ja lično, imale su one aluminijske kašike, pa onda mi to malo pomastimo, pa premažemo, a sad imam parče olova, pa i to isto može. I to je lijepo, posle samo malo popravimo, evo to ovako da kako to izgleda i kako se to uklopi. Sad ćemo da preslikamo i bude to malo posle popravimo samo sa običnom olovkom. Tako da to bude lijepo. Evo ovo je rađeno mašinski ispod, ali ću ja imam isto jedan sličan bod, zove se čvorići. Isto ovako da se urade i bude jako lijep kad se uradi, pa ću ja to uraditi po tim vezom. Ne znam da će mi ovo, ajde da bude rudo. Sad sam uradila preslikavanje. E sad uzmem običnu olovku, tako da je ona sa njom nacrta malo da popravim, da se ne bi izbrisalo dok se uradi. Lakše se posle opere, samo da tako da. I izveze se. Sad može to da se radi običnim, može da se popunjava i puni vez, može, zavisi kako ti. Ovaj je baš lijep. I ja mislim da ću ovo da uradim sa čvorićima, ko što je i ovo urađeno. To je ništa. Tako starinsko, to nam je tako bilo. Nekad kad ima indigo, isto može preko indiga da se uradi. Tako da Tako da i to isto, ako ima na papiru, na primjer, da je nacrtano, onda preko indiga je lakše da se prenese na platno. I to bi bilo to, posle veze se. Koliko su danas žene zainteresovane za veze? Pa, što se tiče ovako, neka srednja generacija malo više, a boga mi baš ove mlade kao djevojke, srednja škola ili to... Neće niko da nam se pridruži. Vi ste se dugo bavili ovim hobijem, je li tako? Pa ja to volim, ja to radim od djetinjstva. To sam nešto voljela i valjda je to tad bilo moderno, pa smo radili. Tako mi to ostalo. Boga mi, ja znam ovako kad uradim, da zaradim i poneki dinar, pošto još nisam ni u penziji, nemam ni platu. Pa ja sebi tako, neko hoće, nekome se sviđa, nekom pokrstica, nekom... puni vez, nekom uradim nešto, tako da to ja volim, to mene smiruje. U organizaciji udruženja NADA jutros je iz Rudo krenuo karavan prijateljstva i mira. Milena Kujundžić je predsjednica ovog udruženja koja je uz pomoć ambasade Sjedinjenih Američkih Država organizator ovog karavana, kaže da je ovo nastavak kampa prijateljstva koji se posljednjih 10 godina održava u ruđanskom mjestu Strgačina i okuplja djecu iz cijele Bosne i Hercegovine. Naš karavan mira već ovo je 10. godina kreće na put, znači 25. mart i 26. mart ide put ka Sarajeva, put Tešnja, put Tuzle, put Bijeljine. Obilazimo naravno 4 udruženja u RS-u, 2 škole u RS-u i 2 škole u Federaciji i 2 udruženja u Federaciji. Koliko je danas učenika krenulo iz Rudog? Pa iz Rudog našega je krenulo danas 8 učenika. 8 učenika najviše, jer moraju biti drugi učenici koji su bili korisnici kampa. Nažalost, mi ne možemo svima da pružimo tu priliku da idu svi, nego tako biramo nekoliko učenika, pa svake godine tako nešto uklapamo. Eto, tu nismo realni malo, ali šta možemo. Sad u Ustipreće kupimo Goražde, Foču, Višegrad, u Sarajevo kupimo Sarajlije, onda u Zenici kupimo Zeničane, onda u Tešnju smo danas gosti, on iz Tešanje domaćin, onda u Tuzli spavamo
I onda ujutru krećemo za Bijeljinu, obilazimo škole u RS-u i udruženja. Pa što nam reći, što je glavni cilj ovog karavana? Pa mi u karavanu predstavljamo prijateljstvo i mir. Ništa drugo. Znači prijateljstvo i mir, inkluziju, sve što je lijepo. Znači, lijepe stvari se događaju u našem interkulturalnom kampu, ne bi trajio 10 godina i ne bi ga ljetos ambasador posjetio i ne bi ga pohvalio da je jedan od najboljih kampova. Kroz taj kamp naš je prošlo već, ja sam rekla, oko 5000 učenika, znači učesnika. Tako da je kamp, ja svake godine ne mogu ni da primim onoliko učenika i udruženja koliko mi se prijavi za kamp. Reci nam nešto o samom programu karavana, šta će to djeca ovom prilikom moći novo naučiti i vidjeti? Pa mi naravno idemo da posjetimo gradove tih učesnika koji su bili u našem interkulturalnom kampu. A sad idemo u Bijeljinu, Bijeljina nije nikako bila učesnik našeg interkulturalnog kampa. Sad ćemo mi predstaviti jedan kratak film od 24 minuta koji će prvi put moći da vide svi građani, na primjer građani Tešnja, građani Sarajeva. Danas ćemo podijeliti DVD-ove za sve učesnike, onda brošure, plakate. Mi ćemo predstaviti u najboljem svjetlu naš kamp, onda predstavit ćemo našu opštinu Rudo, borit ćemo se da ovo bude jedno lijepo turističko mjesto i vjerujte, koliko se god pamti po prvoj proleterskoj, više se sad pamti po interkulturalnom kampu Strgačina. I vjerujte da je to, mnogi kažu, lična karta Rudoga. Ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru i nadam se da ćete biti naš gost po povratku i da nam ispričate o utiscima sa ovog karavana. Ja ću vam prenijeti sve šta nam se dešavalo, kako smo dočekani, znači vidjet ćete sve slikom gdje smo bili, s kim smo bili, šta smo radili, ko nas je dočekao, ko nas je kako dočekao, gdje smo dobrodošli, gdje nismo dobrodošli, a ja kažem, opet ponavljam, da smo mi samo kamp prijateljstva. Srednjoškolski centar Rudo bio je domaćin regionalnog takmičenja u odbojci učenika srednjih škola Sarajevsko-Romanijske regije. Gledamo prilog sa ovog takmičenja. U okviru malih olimpijskih igara Republike Srpske utorak 22. marta u Rudom je održano regionalno takmičenje u odbojci za učenike srednjih škola Sarajevsko-Romanijske regije. Na takmičenju je učestvovalo 7 ekipa i to 5 ekipa u ženskoj i 2 ekipe u muškoj konkurenciji. Pobjednici ovog takmičenja predstavljat će Sarajevsko-Romanijsku regiju na republičkom takmičenju koje će ove godine biti održano 7. i 8. maja u Doboju. Srednjoškolski centar Rudo danas je domaćin regionalnog takmičenja za učenike srednjih škola Sarajevsko-Romanijske regije u odbojci. Učestvuje 7 ekipa, 5 ekipa u ženskoj konkurenciji i 2 ekipe u muškoj konkurenciji. Drago nam je što je Rudo domaćin, maksimalno su se potrudili, dali su svoj maksimum da današnje takmičenje, nadamo se, prođe u fer i korektnoj i sportskoj borbi, gdje će najbolji da ponese titulu regionalnog prvaka, samim tim predstavi našu regiju na republičkom finalu malih olimpijskih igara koje će se održati u Doboju 7. i 8. maja. Kakve su propozicije današnjeg takmičenja? Propozicije današnjeg takmičenja su u skladu sa propozicijama sporta odbojke. Igramo malo u skraćenom obliku, tačnije igramo u 2 dobijena seta, sve ostalo je znači isto. Koliko je značajno za jednu školu, kao što je danas slučaj da je domaćin srednjoškolski centar Rudo, da se održavaju ovakvi turniri? Regionalno takmičenje u odbojci je od velikog značaja ne samo za srednjoškolce, nego i za osnovci, jer isti taj sistem sprovodi u osnovnim školama. Biće jako zanimljivo. Takmiče se znači ekipe koje učestvuju u odbojkaškom takmičenju Republike Srpske kako u prvoj tako i drugoj ligi. Imamo čak ovdje učesnice srednjoškolskog centra Pale Sokolac koje učestvuju i u premijer ligi. Kao što vidite, danas se u našem gradu održava regionalno takmičenje u odbojci gdje imamo 5 ženskih i 2 muške ekipe. Znači čitavo takmičenje će se održati u dvorani. Sponzor takmičenja, pokrovitelj takmičenja je Ministarstvo omladine, porodice i sporta i naravno naša opština. Što očekuje pobjednike današnjeg takmičenja? Pobjednika današnjeg takmičenja i u muškoj i u ženskoj konkurenciji očekuje republičko takmičenje koje se odigrava 4. maja u Doboju. Tako da će pobjednik današnjeg takmičenja ići na republičko takmičenje u Doboju. Koliko je značajno
značajno održavanje ovakvog turnira u jednoj srednjoj školi kao što je to danas slučaj u Rudom? Pa ovo je veoma značajno, veoma bitno. Prvo promovišemo sport, promovišemo zdravlje. Djeca se socijalizuju, druže, upoznaju drugari iz drugih mjesta, upoznaju druge kulture, putuju, tako da je ovo veoma značajno. Onda samim tim ovo takmičenje je, po mom mišljenju, bitno i za sam grad Rudo, jer mi imamo ovdje preko 100 djece, znači imamo 100 obroka. Svako dijete mora popiti sok, mora otići u prodavnicu kupiti čips, tako da ovo takmičenje je dobro za čitav grad, a pogotovo za srednju školu. U protekle 2 godine zbog pandemije koronavirusa takmičenje se nije održavalo, što je učenicima jako nedostajalo, jer, kako kažu, pored takmičarskog duha, ovo je prilika za dobro druženje i sklapanje novih prijateljstava. Pa očekivanja kao i uvijek, svi težimo ka prvom mjestu, pa sad ćemo vidjeti zavisnost kakve su ostale ekipe. Kakve ste do sada imali rezultate što se tiče vaše škole kada je odbojka u pitanju? Pa posljednje godine kad sam ja bila prvi srednje, bili smo prvi i prošli smo na republičko takmičenje, u Banja Luci je bilo. Bili smo tu treći, ali zbog situacije sa koronom nije bilo prije 2 godine nikako takmičenja do ove godine, sad vidjet ćemo. Koliko su danas mladi zainteresovani za ovaj sport? Pa prvenstveno više ženski pol nego muški, odbojka više kao ženski sport, ali pa ne znam, iz generacije u generaciju kod nas u Sokocu sve manje i manje, dok skroz mala djeca, njih na primjer ima baš dosta, na primjer moje godište, nas ima 2003. godište 3 klube. Nakon 2 godine što se nisu održavala regionalno takmičenje, ovo je jako lijepo za obilježiti, prvo prije svega okupiti se na što većem broju da odigramo i da pokažemo neki rezultat koji možemo, naravno koji očekujemo mi od same ekipe, da pokažemo rezultat i da se probamo plasirati na dalji nivo takmičenja. Naravno sve zavisi kako ćemo mi odigrati od sudija, kako će biti korektno suđenje i sve to, tako da očekujemo najbolje. Koliko se danas odbojka igra u Višegradu? Pa trenutno u Višegrad odbojka nekako sve više omladina odlazi iz Višegrada i nekad u nekom slučaju je teško okupiti sadašnju veću ekipu sa starijim iskusnim igračima, naravno, ali sve kad vidite, kad dođete, mališana ima baš dosta, naravno, neko će od njih danas, sutra nas da naslijedi. To će biti nekad sljedeća 12 koja će ići na utakmice. Koliko je bitno održavanje ovakvih turnira kao što se danas održava Rudom? Pa ja mislim da je to veoma bitno i zbog saradnje među školama i zbog učenika, zbog prijateljstava i naravno svega ostalog. U sklopu takmičenja malih olimpijskih igara Republike Srpske, Udruženje odbojkaških sudija Odbojkaškog saveza Republike Srpske sprovelo je ispite za kandidate za viša sudijska zvanja. Kao što je običaj bio i ranijih godina, u sklopu takmičenja malih olimpijskih igara Republike Srpske, Udruženje odbojkaških sudija Odbojkaškog saveza Republike Srpske sprovodi ispite za viša sudijska zvanja. Tako je danas na takmičenju Sarajevsko-Romanijske regije naše udruženje će provesti ispit za republičkog sudiju. Kao i do sada, ova takmičenja dođu dobro za organizaciju ispita, imamo te utakmice gdje naši kandidati mogu da odrade i teoretski i praktični dio ispita. Danas imamo 6 kandidata sa područja Sarajevsko-Romanijske regije i jedan kandidat je iz Hercegovine. Ovogodišnji pobjednici Sarajevsko-Romanijske regije su srednja škola Sveti Vasilije Ostroški sa Sokoca u ženskoj, dok je u muškoj konkurenciji pobjednik srednja škola sa Pala. Želimo im puno sreće na republičkom takmičenju koje će biti održano u maju mjesecu u Doboju. Stigli smo do kraja još jednog izdanja aktualnosti televizije Rudo. Novo druženje zakazujemo ponovo za 7 dana kada vam donosimo nove informacije i dešavanja iz opštine Rudo. Hvala na pažnji i prijatan vikend vam želimo.